Za narednu godinu gradski budžet iznosit će 2 milijarde i 540.000 dinara. Najveći prihodi očekuju se od poreza na dohodak, dobiti kapitalne dobitke, deo sredstava biće obezbeđen od naknade i taksi, prodaje dobara i usluga i transfernih sredstava iz Republike, a u 2013. ne planira se neko novo zaduživanje grada. Obzirom da se do sada budžet realizuje planiranom dinamikom, gradonačelnik Valjeva Stanko Terzić smatra da je plan budžeta za narednu godinu realan. Glavni prihod, znači porez na zarade. Ove godine smo 1 milijardu 53 miliona i to ćemo glavno realizovati. Planirali smo povećanje nekih 9%. To je na osnovu, znači, dosadašnjih priljeva kada reč o porezu na zarade, a mi očekujemo, odnosno u iduće godine će se zaposliti 400 novih radnika u fabrici Gorenje, u drugoj fabrici koja se završava 15. januara, tako da je procenat da će zapošljenje tih radnika doneti prihod od 20 miliona i realno očekivati da ovaj glavni prihod se i ostvari. Visina lokalnih komunalnih taksi neće se menjati, a smanjeni su i prihodi od nekih taksi koje su ukinute i one će se nadomestiti od nenamenskih i namenskih transfernih sredstava. Očekuje se i redovnije izmirivanje poreskih obaveza preduzetnika nakon što im država omogući otpis kamata i reprogram duga. Ukoliko se pojave ozbiljni investitori, grad planira prihode od parcela u industrijskoj zoni kod elektrodistribucije na Divčibarama uz promenu planske dokumentacije. Grad planira uz pomoć države velike investicije poput nastavka izgradnje hale sportova, rekonstrukcije doma vojske Jugoslavije, završetak škole u Brđanima. Cilj je, ideja, inicijativa da se više radovi na hali sportova ne zaustavljaju. Platili smo skupu cenu što smo to prekinuli. Grad, ovaj grad mladosti, grad sporta, i treba da ima kvalitetne sportske objekte. Ja se nadam da hala će se u dogledno vreme završiti, pogotovo da je prvi deo, da je nekde oko 500 miliona potrebno da se stavi pod krov i građevinski radovi završe. Drugi veliki projekat, to je škola u Brđanima, planirali smo 80 miliona. Znači, mi smo upravo ovih dana završili treću fazu i škola je građevinsko objekt u završenom smislu da je sve ozidano, pokriveno i stavljena spoljna stolarija. Neke su procene da treba 180 miliona za unutrašnje radove, za opremanje škola i parterno uređenje. Uz neku aproksimaciju plus minus 5%, s obzirom da je projektna dokumentacija, ovaj deo je novi, deo je stari, a uvek budu cene manje na tenderu nego one iz premera i predračuna, s obzirom da ima dovoljno posla i firme o tome vode računa. Mi se nadam da će vas nešto podržati Ministarstvo prosvete iz inostranih kredita, jer Ministarstvo prosvete nema na poziciji investicija neka značajnija sredstva, to jedno ako nešto obezbedimo preko inostranih kredita, ali cilj je, znači, da školu Brđane završimo iduće godine, da je stavimo funkciju i da deca i nastavnici iz osnovne škole Milan Grišić, koji rade sada u neuslovnim i lošim uslovima, konačno dobiju kvalitetan i dobar prostor. Za dom vojske smo planirali 40 miliona. Upravo započeli su radovi na rekonstrukciji zgrade doma vojske, izvođač je Neymar projekt iz Niša, vidjet ćemo koliko će uraditi u toku ove godine, a mi smo planirali ova sredstva od ovih 40 miliona, nekih 11 miliona je obaveza prema direkciji za imovinu na osnovu ugovora koje je grad Valjevo sklopio sa Ministarstvom odbrane, a ostalo ćemo izdvojiti za radove na enterijeru. Povećana su i sredstva za vodosnabdevanje, nova pozicija i izgradnja cevovoda prema Brankovini i tu se također očekuje pomoć države. Istraživanje su pokazala da se neka područja poput Dračića, Lelića i Divčibara mogu snabdevati vodom iz arterskih bunara kao prelazno rešenje do izgradnje akumulacije. Arterski bunari prvi put se pojavljuje kao sistem snabdevanja sela u Valjevu. To je stvar od fundamentalnog značaja. Iznos je mali, relativno, ali on će biti sigurno povećan kako budu radovi išli. Poređenja reću vam ovako. Grad Kragujevac je u 2011. 103 miliona iskoristio na ovaj sistem, u 2012. 45 miliona. Preko 80 bušotina, preko 75 čini se bušotina i preko 80 sela, kao što mi imamo čitave poteze, rešio vodosnabdevanje. I verujte, mi nemamo drugog izlaza i mislim, ubeđen sam da će ovaj sistem, kako smo počeli, moramo preseći taj jedan kolaps, rekao bih, u određenim selima, i to je veoma važna stvar. Za toplifikaciju u budžetu ove godine predviđeno 16 miliona dinara, ali će se sredstva pre svega usmeriti da se u funkciju stave objekti do kojih je stigao toplovod. Ćemo se truditi da budemo maksimalno racionalno ekonomični, da ta sredstva se ulože za stavljanje u funkciju objekata do kojih je toplovodna mreža stigla i koji imaju unutrašnje instalacije, a u okviru projekta KF4 nemačke vlade, gde je grad jedan od potpisnika, planiraju sredstva za širenje mreže, ali tu će biti krajnje obazrivi i oprezni. Znači, nećemo širiti mrežu tamo gde nemamo rezultata, da imamo troškove, nemamo povećanje prihoda. Mi smo još pre neku godinu
se zadužili sa 2 miliona evra, što je sasvim bilo u redu, i toplovodi su ceo grad, vi ste videli kad je to kopano, praktički opšili ceo ovaj centralni deo grada. Međutim, tu se jednom, rekao bih, otvoreno naopakom politikom zaustavilo, iz prostog razloga što su forsirane zgrade građani da samostalno ove podstanice finansiraju, što je u ovakvoj krizi potpuna iluzija. Sada u ovom budžetu ulazimo da koristimo. Međuvremenu smo oko 300.000 evra otplatili kredita, a nikakvog prihoda od toga nema, a to je, rekao bih, potpuno besmisleno. I ovim putem ulazimo u jedan racionalni sistem korišćenja. Znači, u dve godine, u ovoj i narednoj godini, bit će pokriven ceo prostor dokle je doveden toplovod, kad je rađeno, krenuto od Kolubare 2 prema gradu. Znači, to je veoma bitna stvar, tako da naši građani mogu da očekuju povezivanje. A što se tiče dalje širenje mreže, i to će biti pod lupom, vi ste videli, mi smo zatekli faktički predlog na dodatnih 4,5 miliona zaduživanja grada sa u potpuno razuđenim krajevima, delovima grada, gde ogromni gubici bi nastali i tako dalje. Mi smo to u startu reducirali za 1,5 miliona, a pod velikim ćemo pažnjom propratiti da li ćemo i u kojoj meri dalje u ovakvoj situaciji zaduživati grad. Naravno, gradsko veće će prvo o tome zauzeti stav kad bude imalo sve parametre. U gradskom budžetu planirana su sredstva za subvenciju poljoprivredi i ona su povećana sa 12 na 20 miliona, ali će se mnogo više kontrolisati način korišćenja sredstava. Isti iznos grad će opredeliti za pomoć pri zapošljavanju, a kao jedan od kriterijuma bit će i prednost radno sposobnih u kategoriji socijalnih slučajeva. U skladu sa mogućnostima grad je opredelio i sredstva za popravku školskih objekata, a novina je da će grad obezbediti inicijalna sredstva za otvaranje u Valjevu odeljenja Medicinskog fakulteta iz Kragujevca. Za realizaciju projekata grad je također opredelio sredstva, 3 miliona biće na raspolaganju istraživačkoj stanici Petnica, ukoliko se pravno regulišu ugovorni odnosi grada, Ministarstva prosvete i istraživačke stanice. Predvidjeli smo i 3 miliona oko istraživačke stanice Petnica, znači vi znate da je u prošloj godini preko ovih fondova Evropske unije preko blizu 7 miliona evra uloženo u rekonstrukciju, izgradnju objekata i opremanje. Ova sredstva su predviđena, ali pod pretpostavkom da se pravno i normativno uredi odnos istraživačke stanice Petnica, Ministarstva prosvete i grada Valja, kako bi se imao pravni osnov za korišćenje sredstava. Dok se to ne uredi, ta sredstva se neće raspolagati. U oblasti socijalne zaštite također će se utrošiti značajna sredstva, jedna od novih kategorija i pomoć za lečenje steriliteta. Grad Valje i do sada izdvaja značajne sredstva i svake godine smo uvodili nove, znači nove programe. Ove godine smo opredelili 3 miliona za lečenje steriliteta. I mi ćemo imati još jednu sednicu veća da ćemo usvojiti tu odluku kako bi mogla ta sredstva da se raspodeljuju. To je naš, znači, doprinos da se rešavaju ovog velikog problema sa kojima se naš grad i naša zemlja suočava i koliko toliko da pomognemo da to profunkcioniše, s obzirom da zdravstveni centar u saradnji sa univerzitetskom klinikom iz Maribora i univerzitetom Maribora kreće taj projekat. Videli ste ovde detaljno, su još neke kategorije uvedene, da sad ne ponavljam, ovde ima opisano, to je na predlog Saveta za socijalnu zaštitu. Znači, svesni teške situacije, trudimo se da pomognemo našim najugroženijim kategorijama. Ovaj projekat, znači, isplata porodilja nezaposlenim porodiljama daje dobre rezultate, preko 250 imamo naši sugrađanki koji koriste ta sredstva, to je znači 12 meseci po 10.000 i značajno da je oko 40% tu naših sugrađanki sa sela. Znači, to je jedan značajan podatak da pomognem i te ljude i da zaustavljam i na taj način migracije seoskog područja u grad. Po nalogu revizora, sva sredstva koja se budu usmeravala udruženjima moraju se dodeljivati na konkursu, a ne kao do sada kroz donacije. Mi smo do sada izdvajali značajne sredstva za donacije za ova udruženja hendikepiranih, znači naglovih i slepih, invalida rata, cerebralnu paralizu, za udruženja boraca. Međutim, po nalogu revizora, to više ne može ide kao stalna donacija, to mora da ide preko konkursa. Tako da smo mi opredelili sredstva i odmah ćemo raspisivati konkurse da bi te institucije dalje nastavile da žive, ali se moraju pojaviti na konkursu sa ozbiljnim programima, sa specifikacijom troškova, da želimo i dalje da budu u budžetu, želimo i dalje da ih pomognemo, ali moramo
ispoštovati ono što je revizor naložio, tako da se ja nadam da će oni biti i dalje u budžetu. Brzo ćemo formirati ove komisije koje će raspisati te konkurse, a ostaje obaveza Zoro da vidimo u decembru mesecu da im isplatimo i decembarsko pravo, pošto od januara oni više neće po tom osnovu morati da moći da dobijaju sredstva, znači sve te institucije da u januaru i u decembru iz tekuće budžetske rezerve obezbedimo sredstva. I ovo udruženje i borce i ostale kategorije. Na današnjoj sednici gradskog veća donete su i dopune i odluke o komunalnim taksama, javnim parkiralištima, porezu na poljoprivredno i šumsko zemljište, a data je saglasnost i na statut gradske direkcije.